Gradonačelnica Vršca o planovima za 2018. U 2018. voda za piće iz fabrike vode u Povlišu. Plivanje za krst časni 19. januara. Košarkaši Vršca ubedljivo savladali Split. U petak hladnije sa kišom. Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite žurnal. Ocena rada lokalne samouprave, gradskih ustanova i institucije u 2017. kao i planovi za 2018. bili su tema konferencija za novinare koju je danas održala gradonačelnica Dragana Mitrović. Ona je rekla da je usvojen budžet za narednu godinu težak preko 2 milijarde dinara i da je Ministarstvo financija Republike Srbije odobrilo iz sredstava tekuće budžetske rezerve gradu Vršcu sredstva u iznosu od 20 miliona dinara radi obezbeđenja tekuće likvidnosti budžeta grada i izmirenju dospelih obaveza. Iako je 2017. godinu ocenila uspešnom, gradonačelnica Dragana Mitrović je rekla da je bilo nepredviđenih okolnosti u izvršavanju rashoda i izdataka budžeta izazvanih poplava koje su zadesile područje Vršca. Suočen velikom materijalnom štetom, grad je usmerio sve svoje resurse na sanaciju štete, ali i na prevenciju od sličnih događaja. U tom smislu, obzirom da su sva sredstva bila usmerena na sanaciju štete od poplava, grad nije mogao na vreme da izvršava i druge svoje preuzete obaveze. Mi smo se na kraju godine obratili Ministarstvu finansija za angažovanje, dakle, budžetske rezerve Republike, koja bi nam pomogla da uspešno završimo tekuću godinu obzirom na okolnosti i ove prirodne nepogode koje su nas zadesile. Uprkos problemima ulaganja u infrastrukturu, školske objekte i preškolske ustanove, zdravstvo i sport iznosile su preko 590 miliona dinara. Pritom smo smanjili javni dug za 300 miliona dinara, što je velika stvar, takođe u konsolidaciji javnih finansija, a da pritom smo vodili društveno i socijalno odgovornu politiku i nije izostala podrška ni u kom segmentu. Ukupni prihodi i primanja budžeta grada Vršca za 2018. godinu po svim izvorima finansiranja, zajedno sa prenetim sredstvima iz prethodne godine, utvrđeni su u ukupnom iznosu od preko 2 milijarde dinara, rekla je gradonačelnica Dragana Mitrović. U poslednjih 10 godina deficit najmanji, dakle u odnosu na višedecenijski period i da je konsolidacija javnih finansija kojom se trenutno bavimo prvi i osnovni uslov, odnosno preduslov za dalje, dakle, napredovanje, razvoj privrednih aktivnosti i eventualno privlačenje investicija. U 2018. godini planirano je da se nastave svi započeti projekti iz 2017. ali i da otpočnu novi, a neki od njih su industrijska zona Sever, izgradnja kanalizacije u Pavlišu, pročišćavanje kanalizacije u Uljmi i Izbištu od posledica poplava, kao i sve ukupan razvoj privrednog ambijenta. Potpisan je i ugovor sa Vodama Vojvodine kojim je određeno projektovanje brane u Uljmi, rekla je Dragana Mitrović. Godina na izmaku bila je uspešna za komunalno preduzeće 2. oktobar, a naredne godine nastavljamo sa unapređenjem pružanja komunalnih usluga, kaže Nebojša Perić, direktor preduzeća, i ističe da će u 2018. Vršćani početi da koriste pijaću vodu iz fabrike vode u Povlišu. S obzirom na to da je 2017. bila godina promjena u komunalnom preduzeću 2. oktobar, dosta toga je urađeno na reorganizaciji poslovanja. Ostvarene su znatne uštede, izvršene obaveze prema lokalnoj samoupravi, kaže Nebojša Perić, direktor preduzeća. Perić ističe i kao veliki uspeh završetak najveće investicije 2. oktobra fabrike vode u Pavlišu. Mi smo ove godine završili, pa ajde da kažem, jednu od najvećih možda investicija u poslednjem periodu u gradu Vršcu, to je postrojenje za prečišćavanje pijaće vode u Pavlišu. Trenutno je to postrojenje u probnom radu i očekujem već da tamo negde krajem januara meseca Vršćani već dobiju potpuno kvalitetnu pijaću vodu, jer kažem, trenutno sve analize, odnosno koje se odvijaju tamo, su dale dobre rezultate i pre nego što je inače bilo predviđeno, kažem, voda će poteći potpuno kvalitetna i ispravna
ka gradu Vršcu. U 2018. godini nastavlja se sa redovnim aktivnostima i investicijama u skladu sa usvojenim planom i programom koji je verifikovao osnivač lokalna samouprava. To su završetak kanalizacije na Guduričkom putu, to je zamena, odnosno početak zamene azbestno-cementnih cevi, naravno na izvorištu u Pavlišu, a kasnije i u gradu. To je zamena, odnosno rekonstrukcija gasovodne mreže negde u dužini od nešto više od 3 km. To je rekonstrukcija, ne znam, toplana. Kada je u pitanju komunalac, to je uređenje grada u smislu da ćemo raditi potpuno rekonstrukciju travnjaka na oba trga, jer videli ste i sami, ove godine smo postavili zalivne sisteme. Planirana je i nabavka nove mehanizacije kao izgradnja novih i rekonstrukcija postojećih dečjih igrališta u Sterinom Sokačetu, na Guduričkom putu i Vojničkom trgu. Danas je u gradskoj kući u Vršcu održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Odazvalo se preko 30 davalaca. Akciji su se odazvali dobrovoljni davaoci zaposleni u lokalnoj samoupravi ili ostali, tako da su sakupljene značajne količine krvi. Davalac sam dosta godina i nekako prosto to je nekakva ljudska potreba moja i neka saosećajnost sa ljudima kojima je to potrebno i zbog toga eto dajem, tako da. Da li u akcijama dajete ili ovako samo? Odem i sama, samo inicijativno da do transfuzije, bar tako je bilo do sada, i kad su akcije odazovem se normalno, kad god sam u mogućnosti da dam, mogu da dam. Slobodan Milenković je dugogodišnji davalac i ovo mu je 50. davanje krvi. I ja kad sam bio dete sam dobio krv. 2,5 godine sam bio u bolnici i sad na taj način da vratim nekako. Jer ni ne znam ko mi je dao, ovako bar sad 3 puta godišnje dam. Dosta sam dao oko 35 puta krv. Pa mislim da je važno da dajemo krv, ili trebamo da budemo svesni da je ta krv nekom neophodna. I prvo iz humanitarnih razloga dajemo krv. Ili moramo uvek da budemo svesni toga da bi u nekom trenutku i nama trebala krv. Iz Instituta za transfuziju krvi apeluju na dobrovoljne davaoce da daju krv jer su potrebe u dane praznika obično veće. Inače, plan potreba donosi se na osnovu uvida u godišnju potrošnju krvi u prethodnom periodu i u našoj zemlji potrebno je da bude 40 davalaca na 1000 stanovnika, a taj procenat se godinama kreće oko 3%. Grad Vršac obaveštava sugrađane koji žive u naseljenim mestima grada Vršca da se i sutra nastavlja podela novogodišnjih paketića za decu uzrasta do 7 godina. U petak 29. decembra raspodela paketića obaviće se u prostorijama seoskih mesnih zajednica po sledećem rasporedu: u 10 sati u Ritiševu, u 10.30 u Lajkovcu i 11.30 u Uljmi. U Sabornoj crkvi 19. januara na dan bogojavljanja služit će se liturgija i formirati litija, nakon čega će se nastaviti pravo do jezera gde će biti organizovana manifestacija bogojavljansko plivanje za krst časni. Čuvajući, negujući junaštvo i čojstvo našeg viteškog naroda, i ove godine po blagoslovu vladike Banatskog Nikanora organizuje se tradicionalno bogojavljansko plivanje za krst časni. Ova manifestacija je veoma značajna jer se kroz nju prožima kako verski i duhovni, tako sportski i tradicionalni karakter. Na dan bogojavljenja 19. januara služit će se sveta arhijerejska liturgija sa početkom u 8 časova, nakon koje će se vršiti veliko osvećenje vode, i u 11 sati ispred sabornog hrama formirat će se litija na čelu sa sveštenstvom, državnim i crkvenim barjacima i plivačima, i povešće narod kroz grad ka jezeru. Na jezeru će manifestacija početi u 12 časova. Ova manifestacija će se već tradicionalno održati po 6. put. Svi zainteresovani potencijalni plivači mogu se prijaviti za učešće 1., 2. i 3. januara u Kancelariji Crkvene opštine od 9 do 12 časova. Zahvaljujemo se policijskoj upravi, zahvaljujemo se vatrogasnoj jedinici, zahvaljujemo se Domu zdravlja i zahvaljujemo se gradskoj upravi grada Vršca, sa kojima već imamo započetu saradnju u ostvarivanju, nadam se, našeg zajedničkog cilja. Od velike je važnosti da pozovemo sve naše sugrađane da na kraju krajeva podrže naše plivače.
njima to prilično znači, da nas podrže i u litiji koja će biti od Sabone crkve do jezera i da nas ne podrže na samom plivanju na jezeru. Svi zainteresovani građani mogu da dođu na Crkveno-narodni sabor, a potom od Saborne crkve nastave ka jezeru kako bi podržali plivače. Manifestacija će biti propraćena kulturno-umetničkim programom i posluženjem za sve građane koji će biti na jezeru. Svečano uručenje najprestižnije nagrade za pesničko stvaralaštvo na srpskom jeziku, nagrade Vasko Popa, biće održano u petak 29. decembra, tačno u podne, u gradskoj kući u Vršcu. Dobitnik ovogodišnje nagrade je Adam Puslojić za zbirku pesama pod nazivom Somna bulija Balkanika, izdavačke kuće Leksika iz Negotina. Nagrada Vasko Popa se sastoji od povelje i novčanog iznosa, a pokrovitelj 23. nagrade Vasko Popa je grad Vršac. Svečanost dodale nagrade priređuju grad Vršac i osnivač nagrade Agencija Đorđević. Kulturni centar Vršac uspešno privodi kraju 2017. godinu. Pored tradicionalne manifestacije Vršački venac, koja je i ove godine okupila najveći broj posetioca, i manifestacije poput kulturnog leta i revije filmova privukle su veliko interesovanje ove kulturne institucije. Od ukupno 147 događaja koliko je prikazano u toku 2017. jedno od najznačajnijih bili su programi koji su realizovani sa institucijama iz raznih evropskih zemalja. Za narednu 2018. godinu direktor kulturnog centra Davor Stojković najavio je još bogatiji i raznovrsniji program kako za one najmlađe, tako i za one starije sugrađane. U okviru 11. kola druge ABA lige košarkaši Vršca sinoć su u centru Milenijum zabeležili ubedljivu pobedu protiv Splita. Vršćani su svojim navijačima priredili istinski košarkaški ugođaj, savladavši u najboljoj igri ove sezone nekadašnjeg trostrukog evropskog šampiona rezultatom 169. Split je poveo sa 5-0, ali je Mirko Đerić od starta šutirao i pogađao isključivo iza 6-75, šokiravši protivnike sa 7 od 8 za 3 u prvom poluvremenu. Vršac bolje u skoku i asistencijama, podjednaka kontrola lopte, a domaći uspešniji i u šutu iz igre i sa penala. Prvi period 26-13, posle 20 minuta već 55-38. Splićani s serijom 7-1 ponovo dobro otvaraju treći period, domaćin samo 2 poena za 5 minuta i da Đerić na isteku šestog nije pogodio još jednu trojku, goste bi spustili razliku ispod 10. Potom su Glišić i Veljković poentirali za 3 i 2 plus 1, domaći su konstantno podizali prednost i već krajem treće četvrtine Split više nije mogao da se vrati. Do kraja opuštenija igra, pobeda Vršca 169. Mirko Đerić 27, Đorđe Simeunović 21 poen, na drugoj strani Duane Scott, 18 poena. Slede i servisne informacije. Elektrojedinica Gasovod javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar obaveštava potrošače da je u toku redovno čitavanje stanja utrošenog gasa za decembar mesec. Obaveza je čitača da svakog meseca očitaju stanje kod svih potrošača, pa 2. oktobar obaveštava korisnike da obezbede pristup mernom mestu. Ukoliko ne bude nikoga kod kuće, potrošači su u obavezi da se telefonom jave i zakažu naknadno čitavanje gasa ili stanje prijave telefonom na broj 440800. U petak 29. decembra u vremenu od 9 do 12 časova bez struje će ostati naseljena mesta Mesić, Jablanka, Sočica, Vikend naselje, Dumbrava i Magareći breg. U petak oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom. Prepodne na severu, posle podne i u ostalim krajevima, prestanak padavine i delimično razvedravanje. U Vršcu oblačno sa kišom uz maksimalnu dnevnu temperaturu do 7 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji i prijatno.